Dobar vam večer u Dnevniku TV1. Bosna i Hercegovina i Evropska unija parafirale su prilagođeni sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Tako je i zvanično odblokiran evropski put naše zemlje i ispunjen jedan od ključnih uslova da bi se Bosna i Hercegovina našla na dnevnom redu sjednice Vijeća za vanjske poslove Evropske unije u Briselu, gdje će biti razmatran status predate aplikacije za članstvo u Evropsku uniju. Evropski put je odblokiran, a pred Bosnom i Hercegovinom je mnogo posla. Nakon što zemlje članice i prvi put vide tekst samog protokola, počinje jedno novo poglavlje za Bosnu i Hercegovinu. Mi ćemo sa naše strane nastaviti raditi na ublažavanju bilo kakvih eventualnih negativnih posljedica koje bi neko od poljoprivrednika mogao da osjeti. Iako je u početku to izgledalo da je to jedno tehničko pitanje, tako je trebalo da bude, ispalo je na kraju da je to jako važan politički moment. I jeste politički moment za Bosnu i Hercegovinu da mi krenemo dalje u evropske integracije. Mi mislim da je ovo jedan možda od najvažnijih trenutaka, vrlo bitan. Mislim da će to sedmice i mjeseci pred nama to i pokazati, jer je otklonjena jedna od važnih, ako ne i ključnih prepreka, odnosno otvorenih pitanja koji će nam omogućiti da dobijemo kandidatski status. Koliko je važno, svjedoče mučni pregovori, ali i politička prepucavanja, kaže Wigemark. Mogu samo napomenuti da nikada ni jedna zemlja koja je u procesu pridruživanja i integracija u Evropsku uniju, kada je riječ o ovakvom protokolu adaptacije SSP-a, ni u jednoj nije bilo ovoliko drame. Sada slijedi dogovaranje različitih projekata koji bi omogućili podršku poljoprivrednom sektoru. Ministar Schmidt je rekao da ne nosi kofer novaca koji će da dijeli, ali apsolutno stoji kod toga da će Njemačka da pomogne najosjetljivijim sektorima koji će da trpe zbog prihvatanja kompromisnog sporazuma. Ponovit ću samo naše opredjeljenje da radimo i pružamo podršku poljoprivrednim proizvođačima. Da bi se između ostalog omogućile aktivnosti u ovoj oblasti, potrebna nam je državna strategija u oblasti poljoprivrede, a preduslov za to je mehanizam koordinacije. Šef pregovaračkog tima Bosne i Hercegovine kaže da bosansko-hercegovački poljoprivrednici neće i ne mogu biti ugroženi. To su količine koje ne mogu ugroziti naše tržište. Mlijeko je produkt koji ima najveću količinu, ali baš zbog toga je mlijeko će biti fazno, znači prilagođavan uvoz, odnosno u periodu 3 godine. U narednom periodu slijedi proces davanja saglasnosti u zemljama Evropske unije, a u Bosni i Hercegovini usvajanje, odnosno ratifikacija u parlamentarnoj skupštini. To vrijeme dok ovaj proces teče, mi ćemo u saradnji sa Svjetskom bankom i domaćim institucijama raditi adekvatne procjene. Neka poruka koju bi ovom prilikom poslao bude da ostatak svijeta očigledno ne može i neće čekati na Bosnu i Hercegovinu. Morate iskoristiti prilike koje su vam na raspolaganju sada i narednih mjeseci i nemojte dopustiti da Bosna i Hercegovina još jednom bude zakočena zbog međusobnih prepirki. Wigemark je poručio da očekuje da će tekst biti prihvaćen, ali čelnici Evropske unije i Evropski parlament moraju razmotriti njegov sadržaj. Uobičajena procedura traje najmanje 6 mjeseci, potom protokol stupa na snagu. Sastavni dio protokola je postepeno prilagođavanje tržišta koje traje 3 godine, objasnio je Wigemark. A iako je bilo najavljeno o aplikaciji Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju, ministri vanjskih poslova Unije na današnjem sastanku nisu raspravljali. Ipak ministrima se obratio ministar vanjskih poslova Slovačke Miroslav Lajča, koji je ranije obećao da će se založiti da Vijeće Evropske unije na današnjem sastanku donese zaključak o Bosni i Hercegovini. Do zaključaka, ali i diskusije nije došlo jer SSP nije parafiran sve do danas. Podsjećamo, kada je predsjedništvo trebalo dati saglasnost na adaptirani SSP, Mladen Ivanić je odbio to da učini zbog objavljivanja rezultata popisa protiv čega su bile vlasti u Republici Srpskoj. U samom SSP-u sporni su bili gubici poljoprivrednika zbog prihvatanja takozvane tradicionalne trgovine. Nakon toga reagovala je Njemačka, koja je obećala i materijalnu i tehničku pomoć Bosni i Hercegovini. Iako je danas parafiran sporazum, Bosna i Hercegovina je
na dnevni red stigla tek kao informacija. Zadnja, ali ne i manje važna stvar. Dobre vijesti stižu nam s Balkana. Danas je u Sarajevu parafiran sporazum o adaptaciji i pridruživanju. Ovo je jasan napredak. Ovo smo pozdravili u savjetu. I očigledno je da ćemo nastaviti raditi s Bosnom na njenom putu ka Evropskoj uniji. Miroslav Lajčak je ovu informaciju danas predstavio ministrima spoljnih poslova Evropske unije. Ranije danas rekao je da aktivno radi na tome da Bosna i Hercegovina dobije zeleno svjetlo za dobijanje kandidatskog statusa u septembru. On je pojasnio to nije nemoguće, ali da je neophodno da se usaglasi mehanizam koordinacije koji je Savjet ministara usvojio bez saglasnosti institucija Republike Srpske koji odbijaju da ga prihvate kao takvog. Na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, Bosna i Hercegovina je u 2016. godini imala nove šanse, ali i stare probleme, pokazao je ovo izvještaj inicijative za monitoring evropskih integracija. Naša je zemlja naglašeno je ostvarila određeni napredak, ali je i Evropska unija snizila kriterije za Bosnu i Hercegovinu. Predstavnici inicijative nadaju se većem angažmanu svih aktera kako bi se Bosna i Hercegovina uskoro pridružila evropskoj porodici. Formalno imamo napredak, ali ne zato što imamo suštinske reforme unutar Bosne i Hercegovine, nego zato što Evropska unija konstantno ublažava te uslove za napredak i zbog toga imamo situaciju da se, ne znam, otkoči sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, da se, ne znam, usvoje izjava o evropskom putu, a da to nije praćeno suštinskim reformama koje bi je na neki način, kako bih rekla, zaista poboljšali kvalitet života građana i građanki i kvalitet demokratskih procesa u državi. Rekao bih da postoji istinska volja svih političkih aktera, to su i potpisali, za taj evropski put. Ja bih prije rekao da ovog trenutka ne postoji dovoljno spoznaje što to znači. Meni se čini dakle, da svi oni koji su stavili svoje potpise na to su imali dobru volju i namjeru, ali nisu shvatili dakle, u koji vrstu posla mi ulazimo. Ja se nadam da će to čim prije shvatiti. Ovoj temi opširnije nešto kasnije u dnevniku kada će nam se u studiju pridružiti Adnan Čerimagić, analitičar Evropske inicijative za stabilnost. Ukoliko Ustavni sud Bosne i Hercegovine preispita apelaciju koju je Republika Srpska uputila povodom njegove odluke o danu Republike Srpske, Narodna skupština Republike Srpske mogla bi preispitati svoju odluku o raspisivanju referenduma u vezi sa danom RS-a, poručio je Nedeljko Čubrilović, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. Podsjećamo, referendumsko pitanje o kome će se građani RS-a izjasniti glasi da li podržavate da se 9. januar obilježava i slavi kao dan Republike Srpske, a za dan održavanja referenduma utvrđuje se 25. septembar. Ukoliko sud usvoji apelaciju i donese drugu odluku, dakle poništi svoju prethodnu odluku o danu Republike, onda će doći sigurno do preispitivanja ove odluke. Narodna skupština Republike Srpske odlučila je prije nekoliko dana da će referendum o danu Republike Srpske biti održan 25. septembra. Posebnu sjednicu Narodna skupština Republike Srpske obilježio je jedinstven stav oba politička bloka, ali i oštra reakcija poslanika koalicije Domovina koji su napustili skupštinsku salu. Potpredsjednik RS-a Ramiz Salkić pozvao je visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini da spriječi održavanje referenduma o danu Republike Srpske. OHR i druge međunarodne organizacije moraju biti svjesne opasnosti koje po stabilnost prilika u Bosni i Hercegovini ima referendum u Republici Srpskoj. Eventualnim održavanjem referenduma preći će se crvena linija i otvoriti put kojim će Republika Srpska krenuti ka svojoj samostalnosti i odcjepljenju, a to sa sobom nosi apsolutnu nestabilnost. Toga su svjesni svi, a ne samo u Bosni i Hercegovini, istakao je Salkić. Odluka Ministarstva financija Federacije o oporezivanju toplog obroka i regresa bit će privremeno odgođena dok se ne izmjeri preambula općeg kolektivnog ugovora, zaključak je Ekonomsko-socijalnog vijeća Federacije. Izmjena preambule je potrebna kako bi vlada, što je također dogovoreno, mogla kolektivni ugovor proširiti na cijeli entitet. Ministrica financija nije prihvatila zahtjev sindikata i poslodavaca da odluka bude prolongirana dok se ne donesu zakonska rješenja koja će smanjiti opterećenje na plaće. Da li smo nešto dobili? Mislim da nismo ništa dobili. Koliko se nešto ne promijeni u međuvremenu, vrlo vjerovatno da li plata ili naknada, primanja u svakom slučaju, ja bih rekao,
vrlo izvjesna mogućnost. Ili otpuštanje ili smanjivanje primanja, nažalost. Vjerovatno će se prolongirati 15 do 20 dana primjena ovog pravilnika, ali ministarstvo mora donijeti takvu odluku i ona mora biti objavljena u službenim novinama. Ljudi se obmanjuju ako se kaže, ako se oporezuje topli obrok da će imati veću penziju. Ne, neće u ovom slučaju po pravilniku, ali ukoliko bi išao zahtjev za izmjenu zakona o doprinosima i zakona o porezu na dohodak i onda se u socijalnom dijalogu složimo da takva ide izmjena zakona po kojoj će se to oporezovati, normalno da onda kad se to prebaci u platu da bi imali veću penziju. Ovako neće imati veću penziju. Kad kažemo opšti kolektivni ugovor se odnosi na teritoriju cijele federacije, to znači da će taj akt odnosi na ostali i one koji nisu potpisali. Znači svi zaposleni faktički u federaciji su pod pojmom opšti kolektivni ugovor kada se donese odluka o proširenju važenja opšte kolektivnog ugovora na teritoriju federacije. Znači širimo na teritoriju federacije i na one subjekte koji radi u organima, institucijama, preduzećima i drugim subjektima koji nisu obuhvaćene ovim ugovorom. Radnike tvornice transportnih uređaja posjetio je danas kantonalni premijer Bego Gutić, a na sastanku se razgovaralo o kupovini ove fabrike. Pismo namjere poslale su Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik Mrkogulje Banovići. Čeka se treća prodaja na kojoj će najvjerovatnije ova firma i biti prodata. Prvobitna cijena TTU-a bila je oko 17 miliona maraka, dok je na drugoj prodaji bila 11. Premijer Gutić ističe da dvije zainteresirane firme čekaju treću prodaju, jer im je cijena od 11 miliona maraka previsoka. Prema nepotvrđenim informacijama, mislim da je to nekih 6 miliona konvertibilnih maraka. Ne kupuje se cijela imovina, ali evo kažem, mi smo imali prvu ponudu koja je bila, čini mi se, 22 miliona, pa se niko nije javio, pa ćemo imati evo drugu, početna cijena je 10 miliona, čini mi se, na ovoj drugoj aukciji, vidjet ćemo hoće da se neko javiti. Naravno, mi ćemo podržati sve one koji eventualno na ovoj drugoj aukciji, na drugoj javnoj prodaji se prijave i kupe. Ukoliko bude bolji ponuda od Elektroprivrede i rudnika Banović, mi ćemo svakako dati podršku. Očekivanja radnika TTU-a su vraćanje na posao 75 radnika, te materijalno zbrinjavanje onih koji neće biti vraćeni na posao. Radnici sigurno neće odustati svojih zahtjeva kako god da budu. Evo čekat ćemo i septembar, radnici su sad zvanično donijeli odluku da se ponovo 1. augusta okupimo ovdje, da vidimo dok su došli sa našim zahtjevima, da li je taj treći krug otvoren. Rasplet problema oko statusa ove firme trebao bi biti u septembru, koje radnici nestrpljivo čekaju. Pa u ovom trenutku se vode razgovor između Elektroprivrede i rudnika Banović i ono što vidim da su oba dvije kompanije spremne da preuzmu većinski dio kapitala 51-49, ali mislim da tu neće biti problem i ukoliko bude 50-50. Nakon sastanka, ohrabreni prezentiranim informacijama, pokazanom iskrenošću i dobrom voljom vlade Tuzlanskog kantona, radnici TTU-a napustili su krug fabrike. Od danas je spisak nezaposlenih boraca u Zeničko-Dobojskom kantonu kraći za 57 imena. Svi oni dobili su posao zahvaljujući projektu Ministarstva za boračka pitanja. Priču donosi kolega Ade Mecavica. Radno mjesto kod privatnog poslodavca u iduće dvije godine osigurano je za 57 pripadnika boračke populacije sa područja Zeničko-Dobojskog kantona. Prvi je to projekt zapošljavanja koji finansira resorno kantonalno ministarstvo. Oni su u ovom projektu tražili svog poslodavca, da ne bi se desilo, znači da mi ponudimo poslodavce s kojima neće biti zadovoljni. Znači poslodavce su tražili pripadnici boračke populacije. Među 70.000 nezaposlenih u ovom kantonu veliki je broj pripadnika boračke populacije. Firma Euronix iz Tešnja kroz ovaj projekt angažirala je 4 nova radnika. Pa naša obaveza da ih primimo u radni odnos i pošto se to radi već o momcima koji su formirane ličnosti i koji su i moji saborci i sve to, mi ćemo njih ostaviti vjerovatno do penzije. S obzirom da sam iz RS-a dolazim i kao povratnik i nisam mogao naći sebi stalni posao, stalni angažman, evo ovim putem zaista ovaj projekat, želim da kažem da je ovaj projekat vrijedan velike pažnje. Kantonalno ministarstvo za boračka pitanja opredijelilo je 1.360.000 maraka za zapošljavanje i samozapošljavanje boračke populacije u 2016. Za svakog zaposlenog radnika bit će izdvojeno po 6.000 maraka poticaja u iduće dvije godine. Ja znam da mnogi ljudi traže posao, ali to je uzalud. Ja sam eto našao, uspio. Radio sam i prije, to igram slučaja, ostao sam bez posla. To su ljudi u 40-im, 50-im godinama i nisu konkurentni na tržištu.
pozitivno u svakom slučaju, ali smatram da bi iznosi mogli biti veći po pojedincu. Naredni korak je projekt samozapošljavanja za koji u resornom ministarstvu očekuju da će privući znatno veći broj pripadnika boračke populacije. Stečci iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Hrvatske napokon su dospjeli na listu svjetske kulturne baštine UNESCO-a. U narednom periodu napravit će se plan zaštite i očuvanja ovih važnih spomenika, a sama činjenica da su stečci na UNESCO-voj listi privući će i veliki broj turista u Bosnu i Hercegovinu. Na samitu UNESCO-a u Istanbulu donesena je odluka o upisu stečaka na listu svjetske kulturne baštine. Na listi je ukupno 30 nekropola, od kojih se 22 nalaze na teritoriju Bosne i Hercegovine, po 3 na području Srbije i Crne Gore i 2 na teritoriji Hrvatske. Jako je važno, tvrde iz resornog ministarstva Bosne i Hercegovine, uraditi sada sve kako bi se zaštitili i očuvali ovi spomenici. Mi ćemo odmah kao Ministarstvo civilnih poslova, Komisija za zaštitu nacionalnih spomenika, održati sastanak sa načelnicima općina, predstavnicima kantonalnih ministarstva za kulturu, entitetski i Ministarstvo civilnih poslova i dogovoriti redoslijed poteza kako pristupiti boljoj zaštiti, restauraciju, boljom prilazu. Država će sada pokušati spriječiti uništavanje spomenika kao i gradnju bilo kakvih objekata u blizini nekropola, kako se ne bi ponovilo skoro uništenje nekropole Radmilja kod Stoca, kroz koju je izgrađena regionalna cesta. Danas ta je nekropola jedna od najuređenijih u Bosni i Hercegovini i primjer kakve trebaju biti i ostale. Ovim je upisan fenomen stečka i u buduće se treba raditi na tome da se diže, znači, svijest građana kako bi se štitile i sve ostale nekropole. Najveći broj stečaka podignut je u periodu između 13. i 16. vijeka, a najviše ih ima u okolini Stoca. Činjenica da su sada svjetska baština trebala bi privući mnogo turista, nadaju se predstavnici Državnog ministarstva civilnih poslova. Svi koji budu dolazili u Bosnu i Hercegovinu turisti će sigurno, pored mosta Mehmet Paša i Sokolovića, starog jezgra grada Mostara i starog mosta, tražiti i gdje se nalaze nekropole, stečci u Bosni i Hercegovini, i ovo će sigurno biti i tekako samo održi projekat uz dobru organizaciju opštinskih administracija, kantonalnih, kao što sam rekao, entitetskih državnog nivoa. Najčešći motivi koji se pojavljuju na stečcima su prikazi ljudi. Jedinstveni su i svojstveni samo za Bosnu i Hercegovinu i njeno okruženje. Najvrijedniji stečci nalaze se u dvorištu Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Predstavnici misije OSCE-a, OHR-a te francuske ambasade sutra će posjetiti Jajce i pokušati spriječiti otvaranje dvije škole pod jednim krovom. OSCE je već osudio taj čin podjele djece, a isto je uradio i OHR. OSCE podsjeća da je cilj ići ka ujedinjenju škola, a ne njihovoj podjeli. Strasti oko otvaranja, odnosno stvaranja dvije škole pod jednim krovom u Jajcu nisu se smirile. Nakon što ni učenici, ni glas javnosti nije spriječio vlasti Srednjobosanskog kantona da odustanu od nacionalnih podjela u školskim klupama, uključio se OSCE. Nadam se da je moguće za opštinske vlasti povući tu odluku i to bi rešilo problem. Ako ne u Jajcu, pa i kantonalna skupština bi mogla odlučiti ne implementirati i tu pogrešnu odluku. Ima i više mogućnosti to spriječiti. OHR također poziva vlasti Srednjobosanskog kantona da preispita svoje odluke. Nedavna odluka Skupštine Srednjobosanskog kantona će dovesti do razdvajanja bošnjačke i hrvatske djece. Posljednje demonstracije pokazuju da djeca u Jajcu to ne žele i u tome imaju našu podršku. OHR poziva vlasti u Srednjobosanskom kantonu da preispitaju svoju odluku o osnivanju nove škole u Jajcu i da umjesto toga svoju pažnju usmjere na traženje rješenja za probleme u obrazovnom sektoru bez ugrožavanja multietničkog karaktera Jajca i Srednjobosanskog kantona. Obavezno je da Jajce ima dosta resursa za tu novu školu. Ja mislim ili na opštinskom nivou ili na kantonalnom nivou bilo bi moguće sprečiti implementiranje ako nema dosta i novih dovoljno resursa za to. Podsjećamo, protestima prošle sedmice srednjoškolci iz Jajca vlastima su poručili da neće pristati na nove nacionalne podjele u školskim klupama, te da su spremni na bojkot nastave u septembru.
Mi učenici ne stvaramo tu podijeljenost jer shvatamo da to vodi do nacionalizma i do mržnje koja je nepotrebna ovome gradu. Skupština Srednjobosanskog kantona donijela odluku o osnivanju nove srednje škole koja će raditi po bosanskom nastavnom planu i programu. Tvrde da će djeci bošnjačke nacionalnosti to omogućiti ravnopravan status s obzirom da trenutno pohađaju dvije srednje škole koje rade po hrvatskom programu. Članovi parlamenta Turske danas su bili nakratko evakuirani iz zgrade u Ankari. Ispostavilo se ipak da su upozorenja o skorom napadu lažna. U međuvremenu u okolini suda u Ankari, u kome se ispituju pučisti, čuli su se pucnjevi. U javnim institucijama u toku su masovna otpuštanja. Samo u Ministarstvu vanjskih poslova Turske danas je smijenjeno blizu 8.000 službenika. Rano jutro su sud u Ankari započelo je ispitivanje 27 osumnjičenih generala i admirala turske vojske. Među njima i bivši komandant vazdušnih snaga Turske Akin Osturk, koga turske vlasti optužuju za organizaciju puča. Turski premijer je danas izjavio da broj privedenih trenutno iznosi 7543, ali da se to može promijeniti. Iako je pokušaj državnog udara pokrenut unutar oružanih snaga, to nema ni najmanje veze s pripadnicima vojske koji vole i poštuju svoju domovinu, narod i zastavu. To su pokrenuli izdajnici, teroristi krvavih ruku koji su obukli uniforme. U međuvremenu vlasti sprovode masovne smjene zaposlenih u javnim institucijama. Smjenjuju zaposlene koji se mogu dovesti u vezu sa organizacijom Fethullaha Gulena. Samo u Ministarstvu spoljnih poslova smijenjeno je blizu 8.000 zaposlenih, isto toliko u policijskim strukturama. Turci i dalje insistiraju na Gulenovom izručenju iz SAD-a, s tim što ovaj put traže isporučivanje svih drugih koji se mogu dovesti u vezu sa organizacijom ovog kontroverznog klerika. Vidjet ćemo stav naših prijatelja. Kada god su od nas tražili da im isporučimo teroriste, mi smo to činili. Sada je organizacija FETO zvanično imenovana terorističkom i sve odluke koje donosi pravosudne institucije su dokumenti i dokazi. Trenutno su dokumenti o pokušaju državnog udara najvažniji. Sve ćemo to poslati uz zahtjev da se isporuče pojedinci koji se nalaze na zapadu. Vidjet ćemo šta će uraditi i to će biti svojevrsni test za njih. Sa zapada oštra reakcija. Zvanični Berlin upozorava da bi uvođenje najavljene moguće smrtne kazne u Turskoj značilo i kraj pregovora te zemlje sa Evropskom unijom. Osim toga poručuju da su im neprihvatljive scene odmazde nad vojnicima u prvim časovima nakon puča. Slična poruka stigla je i iz Austrije. Nijedna zemlja ne može postati dio Evropske unije ako sprovodi smrtne kazne. Turska je važan faktor u Savjetu Evrope, potpisnica Evropske konvencije o ljudskim pravima, koja ima vrlo jasan stav o smrtnoj kazni. Turske snage bezbjednosti provode pojačane mjere sigurnosti na istambulskim aerodromima kako bi spriječili osumnjičene za pokušaj državnog udara da napuste zemlju. Vrši se kontrola državljana koji imaju zelene i sive pasoše. Zelene pasoše nose službenici državnih institucija i njihove porodice, a sivi pasoši su službene kategorije koji se dodjeljuju turskim državljanima koji rade u i van zemlje. Najmanje 7 policajaca ranjeno je u terorističkom napadu na zgradu policijske uprave i Komiteta nacionalne sigurnosti na jugoistoku Kazahstana. Napad se dogodio rano jutro, sa Ministarstvo unutrašnjih poslova ove zemlje saopćilo je da su u toku hapšenja osumnjičenih. O današnjoj situaciji u Turskoj oglasio se i Wikileaks. Danas su saopćili da planiraju objaviti dokumentaciju o strukturama političke moći u Turskoj. Na Twitter nalogu Wikileaksa piše: spremite se za borbu kada objavimo više od 100.000 dokumenata o strukturama političke moći Turske. Francuski istražitelji za sada ne mogu dokazati da je vozač kamiona Mohamed Boulel, koji je prošle sedmice usmrtio najmanje 84 osobe u Nici, imao veze sa nekom terorističkom mrežom, saopćeno je danas iz Ministarstva unutrašnjih poslova Francuske. Teroristička organizacija ISIL preuzela je odgovornost za napad, no ostalo je nejasno da li je napadač imao konkretne veze sa tom grupom. Novi britanski ministar vanjskih poslova Boris Johnson boravi u prvoj posjeti Briselu.
Članicama Evropske unije poručio je da Britanija napušta Uniju, ali ne i Evropu. Kaže, uvjerit će kolege iz Evropske unije da će Velika Britanija nastaviti blisko sarađivati sa njihovim državama kada bude napustila Evropski blok. Britanci su prošlog mjeseca na referendumu odlučili da će napustiti Evropsku uniju, ali još nisu pokrenuli proceduru za izlazak. A kako smo i najavili ranije, gost dnevnika je Adnan Čerimagić, analitičar Evropske inicijative za stabilnost. Gospodine Čerimagić, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Bosna i Hercegovina i Evropska unija, vidjeli smo, danas su parafirale sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Evo, prije svega, zbog čega je to važno za Bosnu i Hercegovinu? Pa evo, večeras smo vidjeli izjavu gospođe Mogherini. Danas su ministri vanjskih poslova Europske unije razgovarali o nekoliko tema. Od Kine, Latinske Amerike, preko dešavanja u Nici, znači situacije vezane za terorizam, do situacije u Turskoj koja se razvija od petka. Dosta teških tema, dosta i detaljnih tema. I gospođa Mogherini u svom obraćanju novinarima rekla da je Bosna i Hercegovina bila danas jedina pozitivna, odnosno dobra vijest. To je dobro za Bosnu i Hercegovinu, ali ono što moram reći i u ovom trenutku da je loše jest da ta dobra vijest nije bila dovoljna da danas imamo zaključke ministara vanjskih poslova Europske unije o prosljeđivanju aplikacije za članstvo Bosne i Hercegovine Europskoj komisiji i otvaranje znači nastavak EU puta Bosne i Hercegovine, odnosno dobivanje upitnika u narednih par mjeseci. Znači, nedovoljno dobra vijest da bi se to desilo. Više je razloga o kojim možda možemo malo kasnije. U nastavku. Parafiranje je uslijedilo nekoliko sedmica nakon rasprave o prihvatanju, odnosno neprihvatanju već ispregovaranog sporazuma. Kako to komentirate? Pa vidite, ja sam posljednjih 6 mjeseci pokušavam da dođem do teksta sadržaja protokola koji je danas potpisan. Nisam bio u mogućnosti da dođem. Ni na jednoj web stranici ni delegacija Europske unije, ni Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine ne postoji više detalja. Ono što mi znamo je što nam je rekao glavni pregovarač Bosne i Hercegovine, ono što su nam rekli iz EU delegacije u usmenim izjavama i ono što smo pratili u medijima. Mišljenja na mišljenje na mišljenje. A ono šta su Europska unija i Bosna i Hercegovina dogovorili, niko ne zna. U takvoj situaciji gdje je, da tako kažem, netransparentnost povodom toga što je dogovoreno, nije ni očekivati u Bosni i Hercegovini kakva je danas, nije ni očekivati ništa bolje od razvoja debate u kojoj će jedni biti kategorično za, drugi biti kategorično protiv, a da tako kažem, skoro niko u ovoj zemlji ne zna šta se u stvari, o čemu se u stvari radi. Evo, vidjeli smo i danas, iako je bilo najava Vijeće Europske unije, danas nije donijelo nikakve zaključke veze sa aplikacijom Bosne i Hercegovine za članstvo u Europsku uniju. Šta to znači za cijeli proces? Možda da pokušam objasniti nogometnim žargonom. Zamislite da smo u petak odlukom o sporazumu, o protokolu na sporazum o stabilizaciji i pridruživanju došli u baraž, da tako kažem. I danas tokom dana igrali smo protiv Portugala, odnosno od petka popodne smo igrali protiv Portugala i izgubili smo. Eto, tako da objasnim u tom nogometnom žargonu, s tim da čak i ako prihvatimo da je predsjedavajući vijeća ministara naš Safet Sušić, kada je u pitanju ministar vanjskih poslova, ne možemo nikako govoriti o Edinu Džeki. Pošto zbog svih stvari što znamo o Džeki, gdje je trenirao i gdje je igrao i kako sve iskustvo ima iza sebe. Dvije su razlike između, da tako kažem, ove moje paralele sa baražem. Jedna bitna razlika jeste što Edin Džeko danas nije igrao za Bosnu i Hercegovinu. On je od petka na Kubi, odnosno bio je kasnije u Kanadi, danas je u Kanadi i nije bio u Briselu. Druga važna paralela između ove dvije jeste da u baražu je mogao pobijediti ili Portugal ili Bosna i Hercegovina. Danas su mogli pobijediti i Europska unija i Bosna i Hercegovina, a završili smo dan sa gubitkom i za Europsku uniju i za Bosnu i Hercegovinu. Objasnit ću vam zašto mislim tako. Mislim da je bilo dovoljno nastojanja sa strane Bosne i Hercegovine da objasni trenutnu situaciju u Bosni i Hercegovini, da objasni situaciju koja slijedi, da iznese svoje argumente na pravilan i ispravan i kvalitetan način. Vjerujem da bi danas bila pozitivna odluka Europske unije o našoj aplikaciji. A takva pozitivna
odluka Europske unije bi bila dobra i za Europsku uniju, pošto bi to bila snažna poruka svim reformatorima u Bosni i Hercegovini, koji ima jako puno, koji se nalaze i u Ministarstvu vanjskih poslova i u Direkciji za europske integracije i u našim parlamentima i mi među nama u civilnom sektoru. Bila bi im jasna poruka da bez obzira na najave i glasove koji dolaze iz Europske unije od Brexita, ali i prije Brexita, vezano za budućnost Europske unije, da politika proširenja ostaje kredibilan proces i da u njemu Bosna i Hercegovina može učestvovati. Sada smo mi, da tako kažem, u pauzi i čekamo naredno. Šta su naredni koraci koje Bosna i Hercegovina treba preduzeti? Pa ja se nadam prije svega da ćemo naučiti neke lekcije upravo iz današnjeg dana. Prva lekcija bi morala da bude da naš tim, politički tim, diplomatski tim mora biti u Briselu i prije i za vrijeme utakmica koje su se odigravale kao danas. Druga lekcija koja nam mora biti poprilično važna jeste da ne možemo u petak, odnosno dva ili tri dana prije, ako već planiramo da ispunimo uslov koji je Europska unija postavila pred nas i ako smatramo da želimo da to uradimo, ne možemo dva dana ili tri dana prije toga, jer procedure u Europskoj uniji su takve da sve to dodatno zakomplikuje. Ali u isto vrijeme želim da kažem da je danas i ambasador Wigemark jasno poručio da on ne zna kakav će biti ishod današnjeg dana. Tako da bilo ko bude pokušao da kaže da su od početka znali da danas nije bilo šanse za prosljeđivanje aplikacije, moram reći da neće biti u pravu, zato što je bilo danas šanse, s tim da ta šansa nije iskorištena. Znači, to su dvije lekcije. Moramo biti u Briselu i ako već planiramo da ispunimo uslove, moramo ih ispuniti u trenutku koji će nama kao Bosni i Hercegovini omogućiti da dođemo do rezultata kojeg želimo. Evo, čuli smo i od vas, ali znamo da Bosna i Hercegovina još nije zakoračila u tu ozbiljnu fazu pridruživanja Evropskoj uniji. Već na svakom koraku mi imamo blokade. Šta nam to govori o opredjeljenosti za integraciju u Evropsku uniju? Pa ja bih tu možda dvije stvari naveo. Jedna je šta nam govori o Bosni i Hercegovini, a druga je šta nam govori o Evropskoj uniji. Mi jednostavno moramo i u Bosni i Hercegovini malo o europskim integracijama da razgovaramo na malo drugačiji način. A to je šta mi želimo od Europske unije. Da li mi želimo da unaprijedimo standarde našeg života? Da li želimo da pristup našim firmama europskom tržištu, ipak oko 70% našeg izvoza u Europskoj uniji, bude lakši? Da li želimo da standardi po kojima proizvode budu usklađeni sa europskim standardima tako da idu brže, da više zarade naše firme koje izvoze u Europsku uniju? Ako je to tako, onda mi unutar Bosne i Hercegovine od procesa europskih integracija trebamo upravo to da tražimo. Sa druge strane, za Europsku uniju, sa strane Europske unije, dvije su stvari važne koje oni moraju promijeniti, hajde da kažem, u narednom periodu. Što bi ja volio da oni promijene jeste način kako pristupaju postavljanju uslova pred Bosne i Hercegovine. Znači, moraju dva su važna pitanja na koja svaki uslov mora odgovoriti. To je da li će motivisati reformatore u Bosni i Hercegovini, ljude o kojima sam govorio, da li će motivisati one koji su radili, recimo, na viznoj liberalizaciji, oni koji su radili na pregovoru o sadržaju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju davne 2005. i 2006. ili oni koji su učestvovali prije 3 sedmice na sastancima pododbora iz poljoprivrede i vanjske trgovine, koji je ocjenjen uspješan od strane Europske komisije, gdje je BiH došla pripremljena sa jedinstvenim glasom itd. Znači, uslovi moraju biti da motivišu reformatore. I druga stvar koju Europska unija mora promijeniti, a koju mi moramo reći Europskoj uniji da promijeni, jeste da mi želimo proces europskih integracija tako da bi rezultati tog procesa bili što bolji standard života, što bolja kvaliteta života, što bolje kvaliteta institucija u Bosni i Hercegovini. Znači, to su dvije stvari. Možda samo na kratkom primjeru, evo i ovog mehanizma koordinacije. To je jedan od uslova, vidjet ćemo u narednim danima, vjerovatno će ostati dalje za septembar. Postoje dvije stvari. Da li naši političari žele da nastave i da raspravljaju o tome ko će sjediti u pododborima, ko će sjediti u odborima, kada će biti konsenzus, kada neće biti konsenzus, ili će jednostavno pogledati licem u ogledalo i zaključiti, evo iz primjera debate o protokolu na sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, da ne postoji mehanizam koordinacije koji će osigurati 100% donošenje afirmativnih odluka kada je u pitanju Europska unija. Mi smo imali, kada je u pitanju protokol, u jednom trenutku da je pitana i Republika Srpska i kantoni i federacija i Brčko distrikt. Svi su pitani, svi su učestvovali i na kraju rezultat bio ne.
od strane i gospodina Ivanića i Republike Srpske. Znači, ne postoji mehanizam koordinacije koji će omogućiti da taj odgovor uvijek bude da. Ako takvo nešto ne postoji, pitanje je koliko mi, odnosno političari u Bosni i Hercegovini, mi kao društvo prihvatamo da debatujemo o takvom jednom pitanju. I koliko nama koristi ima da čak se jednog dana i dogovore da li svi moraju biti prisutni konsenzus ili samo oni koji dođu na sastanak, jer na kraju krajeva ako Republika Srpska ili jedan kanton ne želi, to će se odraziti na izvještaje kasnije i tako dalje i tako bliže. Da. Postoji li povezanost napretka Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji sa procesom integracija zemalja regiona, evo prije svih Srbije? Ja bih rekao tu kategorično ne. Bosna i Hercegovina se danas nalazi 13 godina iza Hrvatske u procesu europskih integracija, 7 godina iza Crne Gore i 6 godina iza Srbije. To je naša trenutna situacija. Da postoji ikakva povezanost, Bosna i Hercegovina bi predala zahtjev za članstvo 2009. kada su to uradile i Srbija i Crna Gora, ne bi dobivala uslove koje je dobivala kao jedina zemlja u regionu. I danas, i čak danas bi dobila upitnik ili čak puno ranije bi dobila upitnik, da postoji neka veza. Pominjete Hrvatsku koja je daleko ispred nas. Kako vidite ulogu Hrvatske u procesu proširenja Evropske unije na naš region? Postoje tu dva sloja kada je u pitanju uloga Hrvatske. Postoji ono što politička elita u Republici Hrvatskoj često, možda ne čako često, ali povremeno koristi za svoje interne političke debate i rasprave. I postoji ono što se u Briselu dešava i u zemljama članicama dešava, odnosno ne dešava. Ta dva sloja su poprilično kontradiktorna. Sa jedne strane, mnogi bi koji površno posmatraju proces zaključili da je uloga Republike Hrvatske negativna, dok mi koji to gledamo puno detaljnije bi na kraju zaključili da je poprilično pozitivna, ali ono što je bitno da znamo i mi u Bosni i Hercegovini da to nije statično, odnosno to ne mora da traje ovo što sam ja sada opisao, što se trenutno 2013. dešavalo, ne mora da bude i ovisi upravo i od vlade i od premijera mišljenja prema Bosni i Hercegovini. Tako da je to nešto što će i ovisiti i iz Bosne i Hercegovine, koji signali idu i kakva volja ide prema tome kakva uloga Republike Hrvatske da bude. Hvala lijepo na izdvojenom vremenu za Dnevnik TV1. Hvala vam na pozivu. Hvala lijepo. Toliko u Dnevniku. Ostanite uz program TV1. Hvala na povjerenju i lijep pozdrav.